Grad Prijedor je ove godine po sedmi put organizovao manifestaciju i sve ustanove i institucije su našle načina da se tokom 4 mjeseca predstave Prijedorčanima i njihovim gostima. Grad Prijedor kulturi i kulturnim sadržajima poklanja veliku pažnju i u okviru toga smo organizovali Prijedorsko kulturno ljeto koje traje 3 mjeseca. U tih 90 dana organizovali smo preko 40 različitih manifestacija, znači skoro svaki drugi dan jedna manifestacija svome gradu i ja sam danas iskoristio priliku da kulturnim radnicima, institucijama, kulturno-umjetničkim društvima, pojedincima zahvalim na onome što su radili i uradili na širenju kulture u našem gradu. Mjesta događanja ovih manifestacija bila su 2 gradska trga, Lapidarium muzeja, pozorište i Ljetna bašta, te seoske mjesne zajednice, gdje se tokom minulog ljeta okupilo više 1000 Prijedorčana i njihovih gostiju. Ma naravno, nijedno pozorište pa ni pozorište Prijedor ne može opstati bez podrške gradske uprave ili podrške vlade Republike Srpske. Tako je naravno situacija i sa pozorište Prijedor i mi imamo zaista maksimalnu podršku od grada, od našeg gradonačelnika i gradske uprave i ja to stalno ističem, ono što je najvažnije, mi bismo potrošili sigurno još 3 puta ovoliko para koliko dobijemo na godišnjem nivou, ali je mnogo važna stvar da ono što dobijemo, odnosno što je planirano projekcijom budžeta za jednu kalendarsku godinu, to dobijemo i možemo računati na to i možemo na miru raditi i planirati svoje aktivnosti. Za organizaciju svih pomenutih sadržaja izdvojeno je preko 20.000 maraka.